Već petu godinu za redom golmanska akademija Asmira Begovića, koji je naš nekadašnji reprezentativni golman i trenutni član Evertona, pokrenuo u Sarajevu, a koja svoje ispostave imaju u Engleskoj i Njemačkoj, organizuje ljetne kampove za perspektivne mlade golmane. Po prvi put kamp je organizovan u Tuzli na terenima javne ustanove Gradski stadion Tušanj u saradnji sa fudbalskim klubom Sloboda. Prvi put smo ovdje u Tuzli i drago mi je da smo ovu turneju baš izabrali da budemo ovdje gosti fudbalskog kluba Slobode i odaziv je više nego dobar i u budućnosti očekujemo čak neku saradnju sa fudbalskim klubom Slobode. Vidimo da su tu i domaći treneri, tako kažem, treneri kako iz Slobode, tako i iz ostalih klubova sa područja kantona, naravno i iz vaše akademije. Šta je sve planirano da se uradi s obzirom da je danas evo kamp, dakle samo ovaj današnji dan? Pa da, imamo goste, trenere fudbalskog kluba Slobode, ostali su treneri iz naše akademije, također imamo i 10 golmana iz fudbalskog kluba Slobode, tako da želimo da vidimo sve zanimljive mlade golmane, kako za nas, za akademiju, tako i ove ostale mlade golmane za koje Sloboda nema informacije, pa da možda u budućnosti postanu i članovi. Odziv mladih golmana ne samo iz Tuzle, već i sa područja sjeveroistočne Bosne je iznad očekivanog. Njih preko 40 radilo je danas sa trenerima Akademije Asmir Begović, ali i trenerima golmana u fudbalskom klubu Sloboda. Pa ja sam zadovoljan, bio sam već u Sarajevu prije 3 godine, sad sam evo opet ovdje. Sretan sam da će doći Jasmir, evo. Rekao sam da će doći Jasmir ovdje na kraju treninga, će nam dodijeliti diplome, tako je bilo to i prošli put. Naravno, ti si golman fudbalskog kluba Sloboda, sada ulaziš u pionirsku selekciju koja igra Premier ligu. Kakva su ti očekivanja? Pa nama su uvijek očekivanja pozitivno. Igramo prvu utakmicu protiv Zrinskog, pa idemo Širokom. Nama je zadnja utakmica protiv Slage i Doboj, tako da je to očekujemo pobjedu. Ja se zovem Matej Jović, dolazim iz Bijeljine, treniram u Sokrkicu. Meni se ovaj kamp sviđa, najdraži golman mi je Asmir Begović. Nosim njegove rukavce, volim njega, poštujem ga. Tuzla je bila drugi grad nakon Sarajeva u kojem je ove godine održan kamp za golmane Akademije Asmir Begović. Za 7 dana u saradnji sa fudbalskim klubom Jedinstvo bit će održan također jednodnevni kamp na stadionu pod Borićima u Bihaću, a turneja po Bosni i Hercegovini završit će se 16. jula u domu novog bosansko-hercegovačkog premijer ligaša fudbalskog kluba Igman u Konjicu.